Ja sam Vanja Radinović, direktor omladinske škole fudbalskog kluba Partizan. Omladinske škole koja je na ovim prostorima, možda i šire, najpoznatija po velikom broju talenata i ozbiljnom radu i velikim uspesima u razvoju mladih igrača. Drago nam je da danas možemo da ispratimo akciju koja je definisana kroz organizovanje utakmice bez takmičarskog rezultata za 2011. godište u Krupnju. Mi smo inače uvek raspoloženi da podržimo projekte koji utiču na, da kažemo, ljubav dece prema fudbalu i iz toga se i počinje opredeljenje dečaka da u jednom momentu u kojem ima potencijala i talenta i dovoljne upornosti da postanu na kraju profesionalni igrači i pretvore svoj život realno u fudbalski život. Go! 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 Go!
Jesi naručio sendvič? Kad će stići? Kad? A? Ne, pa taman. Opština Krupanj neguje dugu tradiciju sporta i rekreacija, samim tim i sportskih priprema i sportskih turnira. Turističko-sportska organizacija i opština Krupanj zbog toga pretežno ulažu u sportsku infrastrukturu, pa je krajem 2020. godine i početkom 2021. godine Krupanj dobio ovaj prelepi stadion sa veštačkom travom i to je doprinjelo tome. Talent centar na čelu sa našim predstavnikom Aleksandrom Vasiljevićem iz Akademije Rađ donese odluku da se upravo ovde na veštačkom terenu u Krupnju održi trodnevni turnir za ekipe iz svih delova Srbije. Ovaj turnir je jako bitan za grad Krupanj jer će doprineti i razvoju turizma, omogućit će deci da se bave zdravim životom, da se bave sportom, da se edukuju na polju sporta kao i da se psihofizički razvijaju kao individue kroz jedan sistem. Evo samo jedan opus iz pogleda turističke organizacije, koliko turistička organizacija dobija, evo da kažemo, na svom renomeju, eto, samim evo, ovim stadionom i naravno kompleksom kojim vi raspolažete. Turističko-sportske organizacije i opština Krupanj dobijaju jako puno ovim terenom, zato što smo sada povećali našu ponudu na sportskom planu. Povećao se broj priprema, naročito u zimskom periodu. U januaru i februaru smo imali veliki broj ekipa iz Vojvodine, iz ostalih delova Srbije, a u planu je i da se rade još neki sportski tereni, kao što su teren za tenis, teren za rukomet, a možda postoji opcija da se uradi teren za odbojku na pesku. Odigraćemo još
još jednu utakmicu. Kratko ćemo, znamo da ste umorni, posebno ove ekipe koje su ovdje više dana i odigrali smo veliki broj utakmica i znam koliko je bilo teško i malo i vreme, sad je ovako i vruće. I znam koliko jedva čekate sad da i krenete kući, posebno ekipe koje su bile ovdje. Nadam se da je bilo lepo prethodna tri dana. Ja u ime organizatora organizacije Talent Centar, koja se bavi promocijom i razvojem dečijeg fudbala, želim da vam se zahvalim svima vama koji ste ovdje ostali posljednjeg dana i svim ovim ekipama koja su prethodna tri dana učestvovala na ovom turniru koji je okupio preko 30 ekipa i preko 500 takmičara. Za tri dana smo odigrali 112 utakmica po nekoj mojoj evidenciji, tako da i to je sve vezano za jednu generaciju, praktično jednu kategoriju. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo i mi iz organizacije zadovoljni. Ja se nadam da ste i vi. Izvinjavamo se za neke propuste koje se desili, ali kažem, ovo je neki pilot projekat koji je cilj njegov je da mi vidimo da li je izvodljiva ova ideja modela organizacije turnira koji smo igrali prethodna tri dana i da proverimo na koji način možemo to u budućnosti da organizujemo. Ja sam zahvalan svima vama prije svega što ste izabrali naš turnir da učestvujete ovdje, a isto tako i da vam čestitam svima na odličnoj igri, na odličnom druženju, provodu. Bio sam svedok svih ovih dešavanja ovdje i turnira i nekih aktivnosti koje ste imali, ekipe koje su bile u hotelima, tako da ja se nadam da nosite lepe uspomene sa ovog turnira i da će vam ove medaljice koje smo mi pripremili za sve igrače, bez obzira na plasman i bez obzira na rezultate, na takmičarske rezultate kojih praktično i nije ni bilo, da će ta medalja biti neka lepa uspomena za neke vaše buduće za buduće učešće u ovim aktivnostima i jedan postrek da nastavite da trenirate dalje, da budete još vredniji i da imate još ovakvih prilika u kojima ćete se i upoznati i odmeriti snage sa drugarima iz drugih gradova, iz drugih regiona, ali isto tako imali smo priliku da uživamo i sa drugarima iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Želim da vam čestitam svima, ja želim i da iskoristim priliku da se zahvalim turističkoj organizaciji, direktoru turističke organizacije opštine Krupanj. Ovo je projekat koji nije vezan za Krupanj, nije vezan za klubove iz Krupnja, nego je ovo jedna organizacija koja ima cilj da poveže trenere iz ne samo iz Srbije, nego iz cijelog regiona na nekoj zajedničkoj misiji, a mi smo izabrali Krupanj za početak tih nekih naših aktivnosti i za taj pilot projekat koji je prvi put organizovan ovdje. Ja vjerujem da će i sljedeći neki naredni turnir biti organizovan u nekom drugom gradu, a ono što sam ja vidio ovdje u ovim, i sami ste svjedoci kakvim uslovima, imali smo priliku da uživamo u jednoj pre svega sigurnim uslovima, gdje bi, hvala Bogu, nikad nijedna povreda nije bila, nijedan incident, nijedan problem, i to ono što je najvažnije na ovom današnjem događaju i prethodna tri dana. To nam je omogućila, kažem, turistička organizacija nam je dala ove terene na korištenje i pomogla cijelu organizaciju ovog prvog TC kupa. Želim i da pozdravim još jednom sve i da vas pozovem i da učestvujete u našim narednim aktivnostima. Kao što vidite, TC Kup je samo jedan od
od programa koji Talent Centar planira da organizuje u budućnosti. Ja verujem da ćete svi vi, a i vaši treneri, vaši klubovi i roditelji, jer planiramo neke aktivnosti za roditelje, biti učesnici svih budućih naših aktivnosti. Kao što smo i rekli, svi učesnici koji su učestvovali, da li jedan, dva ili tri dana, su zaslužili, apsolutno ste svi zaslužili medaljice koje će vam biti uspomene za uspomene sa ovog turnira. Hvala vam još jednom, direktor turističke organizacije će uručiti medalje. Ja sam uvijek jedna ekipa, Bože Radnički iz Valjeva, ostale ekipe da sve vrijeme bude aplauz dok ta ekipa izlazi, prima medalje, i svaku ekipu ćemo fotografisati ovdje na kraju da napravimo jednu zajednicu. Dakle. Može? Može, prvo sreća. Ja daš sendviče, da ne odu. Ajmo, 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 ajmo,
Evo, posle tri naporna, ali u isto vrijeme i lepa dana, završavamo trodnevni turnir u organizaciji Talent Centra pod nazivom TC Cup. Prvi promotivni pilot projekat u organizaciji, organizacije koja se bavi promocijom i razvojem dečijeg i omladinskog fudbala i u Srbiji i u regionu na jedan kreativan i specifičan način. Ovo je bila neka prva aktivnost i jedna proba kako može da se organizuje turnir za mlađe uzrasne kategorije po jednom drugačijem modelu čija je glavna odlika maksimalno smanjenje značaja rezultata dečijih na utakmici. Naš cilj je, naša ideja je da, i sigurni smo u to, da jedino deca u sigurnim uslovima, u jednom kvalitetnom okruženju, sa većim brojem aktivnosti, u opuštenoj atmosferi mogu da napreduju i razviju svoje i fizičke i psihičke intelektualne sposobnosti. Tako da ono što je bio naš cilj, mislim da smo i uspjeli u tome da ova tri dana napravimo jedno zanimljivo druženje, pre svega druženje za decu, jednu zabavu, a u isto vrijeme jedan prelep jedan fudbalski ambijent u kome su deca uživala tako što su se takmičila sa drugim ekipama, odmeravale snagu, upoznavale se, družile se, i imali smo priliku da ugostimo veliki broj klubova i škola fudbala širom Srbije, iz svih krajeva Vojvodine, i sa juga Srbije, sa zapada Srbije, i Šumadije, iz regiona, iz okruga našeg, iz škole fudbala iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, tako da smo imali jednu šarenu priču različitih klubova, različitih škola fudbala, različitih sistema rada sa decom, različitog mentaliteta trenera i dece. Za tri dana odigrali smo preko 110 utakmica, nadmetalo se oko 30, nešto više od 30 ekipa, učestvovalo je blizu 500 dece, tako da pored toga, pored dece, tu je bilo veliki broj roditelja, veliki broj trenera, članova kluba, lokalnih posjetilaca, tako da možemo reći da smo za tri dana imali posjetu sigurno 1000 ljudi na terenima sportskog centra Krupanj, tako da sve kad saberemo možemo biti prezadovoljni onim što smo uradili, bez jednog incidenta, bez jednog problema, hvala Bogu bez jedne povrede djece, tako da ovo je jedna odlična priča koja je sa jedne strane završena danas, a sa druge strane započeta, jer će ovo sigurno biti postreh i nama iz organizacije i postreh da nastavimo dalje da organizujemo ovakve i slične manifestacije, jer je ovaj projekat definitivno uspeo i siguran sam da ćemo i u budućnosti organizovati ovako neke slične stvari. Iskoristio bih priliku na kraju, kada se završilo sve ovo onako kao što smo i zamislili i bolje od toga, da se zahvalim svim partnerima koji su nam pomogli u organizaciji, veliki broj sponzora koji su podržali, ekipe koje su došle na turniru. Jedna od ideja naših je bila da maksimalno smanjimo troškove dece koja učestvuju u organizovanim fizičkim aktivnostima, odnosno učešću na takmičenju. Svjesni smo toga da su veliki troškovi djece i roditelja, pa smo mi pokrenuli jednu ideju da učesnicima turnira neke osnovne troškove plate sponzori lokalni njihovi, tako da su se i tu uključili veliki broj sponzora koji je pomogao da se danas nađu ovdje i prethodna dva dana da se nađu ovdje ekipe na takmičenju. Želim da se zahvalim svima njima, želim da se zahvalim turističkoj organizaciji opštine Krupanj koja nam je dala terene na korišćenje, koji su, kao što ste imali priliku da vidite, idealni za igru i za ono što smo mi spremili za ova prethodna tri dana. Također i svim drugim partnerima koji su pomogli u organizaciji. Želim da se zahvalim ovom timu koji je sačinjen od mladih sportskih radnika, sportskih stručnjaka iz nekoliko gradova Srbije, iz Kragujevca, iz Velike Plane, iz Beograda, iz Kruševca, iz drugih gradova, iz Novog Sada. Da im se zahvalim na tome što su zajedno sa mnom prethodni godinu dana radili na pripremi jedne ovakve stvari i još niz nekih drugih aktivnosti koje smo planirali. Želim da se zahvalim članovima volonterskog tima ovdje u Krupnju, momcima i devojkama koje su pomogle organizaciju. Na različite načine, tri dana su bili ovdje i maksimalno uložili napor da sve ekipe koje su bile ovdje u Krupnju da
da uživaju i da im sve bude onako kao što je isplanirano i naravno sudijama i medijima koji su također dali svoj doprinos da ova manifestacija prođe u najboljem redu i sa druge strane da se čuje. Ne bi ovo sve bilo tako da nas nisu podržali veliki klubovi i njima želim da se zahvalim kada iza projekta stanu fudbalski klubovi kao što su Crvena zvezda, Partizan, Vojvodina, kao što je Mačva, Šabac, Novi Pazar i ostali, onda ovaj projekat je u startu imao jednu dobru polaznu osnovu i priliku da uspe kao što je uspeo. Na kraju ja lično želim da istaknem jedno zadovoljstvo svime onim što smo i vidjeli i što se desilo uopšte ovdje u Krupnju, komentari, a imao sam priliku da razgovaram sa velikim brojem mojih kolega iz drugih gradova, iz drugih klubova koji su prezadovoljni, puni utisaka napustili Krupanj, da je ova jedna manifestacija koja je siguran sam imati pozitivan uticaj na organizaciju rada sa mlađim selekcijama i uticati sigurno na to da se neke stvari u organizaciji rada i sprovođenju rada sa mlađim selekcijama poprave. I mi smo ponudili jednu ideju i veliki broj škola fudbala će to prihvatiti da organizuje neke ovakve i slične manifestacije. Na kraju preostaje nam jedan odmor od tri dana napornog rada da učinimo sve da gosti naši ovdje budu zadovoljni i da već od sutra krenemo u pripremu neke buduće manifestacije koja će biti najmanje ovako dobra kao što je bila ova danas.